Prošle nedelje u Los Angelesu održao se jedini svetski sajam filmskih lokacija, koji spaja stotine izlagača sa filmskim stvaraocima i producentima. Srpska filmska asocijacija uspešno je predstavljala našu zemlju. Naš tim osmislio je sajamsku prezentaciju koja se ove godine fokusirala na značajne filmske kapacitete u Podunavlju. Srbija je u Los Angelesu od 127 izlagača bila jedna od samo tri zemlje iz ovog dela sveta, pored Turske i Češke. Ovaj kontinuitet u predstavljanju veoma bitno utiče na sve bolju sliku koju Srbija ima među stranim filmadžijama kao privlačna filmska destinacija. Sad smo već u stadijumu kada ne objašnjavamo gde je Srbija i šta ima da ponudi, već idemo u vrlo konkretne detalje. Tokom sajma u prestonici filmske industrije, pored sastanaka i kontakata sa hollywoodskim studijima i brojnim producentskim kućama, naš tim sastao se i sa predstavnicima dva najznačajnija američka udruženja, Udruženja producenata i Udruženja menadžera lokacija. Oni su se interesovali za sve vrste naših lokacija, ali i za reference koje imamo od prethodnih projekata koji su se u Srbiji snimali. Druga tačka interesa stranih producenata su bili filmski podsticaji koje Srbija, nažalost, još uvek ne može da ponudi. Program podsticaja bi Srbiju sa raznovrsnim lokacijama, iskusnim filmskim ekipama i odličnom produkcijskom infrastrukturom učinio značajno atraktivnijom za svetske produkcije. Zakonom o kinematografiji ovakav program je predviđen, ali donošenje podzakonskog akta kasni više od dve godine. Mi smo zaista već po povratku nastavili komunikaciju sa ljudima koje smo upoznali, dobijamo konkretne upite, nudimo naše lokacije i nastavit ćemo da radimo na tome intenzivno. Već za maj imamo najavljeno neko manje snimanje. Tokom leta bi trebalo da bude prvih rezultata. Mnogi ipak čekaju te vesti o podsticajima, onda će biti mnogo upadljiviji ti rezultati. Radionica integracije je jedina